Većina nas miješa mesebe samo radi svojih olakšica. Kada bi dragi Bog na novo pamet dodjeljivao, niko ne bi tuđu prozemljivao. Svako je sa svojom zadovoljan i misli da je sam sebi dovoljan. Sa svojom pameću svako je najsretniji i misli da je najpametniji. A šta nam je pamet bez upute? Hvala Allahu koji nas je uputio, jer da nas On nije uputio, mi bismo bili odzalutali. Kome Allah ne dadne svjetlo, taj ga i nema. A Allah i meleci njegovi blagosivaju vjernike da ih izvedu iz tmina na svjetlo. I Allah je prema vjernicima milostiv. Selam i salavat našem poslaniku, Allahu miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, koji i mušrika sluša da mu put pokaže prilikom hijdže, i Habab ibn Munzira na Bedru, jer je njegov prijedlog bio dobar, odličan. A isto tako i Selmana Farisiju, koji je bio vičan ratnoj taktici, pa hendek iskopaše. Poslanik alaihi selam kaže, olakšavajte, a nemojte otežavati. Obveseljavajte i nemojte ljude razgoniti, potpomažite se i nemojte se razilaziti. Prenosi Buhari Muslim. Hadis koji sam citirao, el muslimu men selim el muslimune min lisanihi wa yadihi. Musliman je onaj od čijeg jezika i ruku su sigurni drugi muslimani. Ona selam bosanskim šehidima, da im se Allah smiluje i dženet podari. Amin. Od mnogobrojnih učenjaka koji se bavili naukom fika, četiri su postala poznata i priznata. Ti mezhebi su sačuvati sa najvećim brojem sljedbenika. Ako su svi priznati i ispravni, nije dozvoljeno da se govori da je jedan bolji od drugog ili omalovažavati jednog od njih, jer je to ijtihad mujtehida. A ostalim muslimanima koji nisu postigli stepen ijtihada, obaveza je da slijede mujtehida. Nije dozvoljeno da ljudi šetaju po mezhebima i miješaju propise iz svakog mezheba, a da temeljito nisu naučili niti jedan kako treba. Pa veći alimi su bili Imam Gazalija, Imam Neveri, Ibn Hajar al-Asqalani, Imam Ibn Arabi, a bili su sljedbenici jednog od pomenutih mezheba. Bezmezhebstvo, ela mezhebije, je najopasnija novotarija. Šta će nam mezhebi? Imamo Kur'an i hadise. Pa upravo mezhebi služe da razumijemo poruku Kur'ana i hadisa. Ili su to svi učenici mučtehida, a i kasniji učenjaci griješili ili pogriješili što su slijedili imame mezheba? To je ujedno odgovor mnogim današnjim kvazi učenim ljudima. Nažalost, danas u islamskom svijetu nema niti jednog mučtehida mustaklila. Zato kad se treba donijeti sud ili fetva, sastaje se konzili učenjaka. Nažalost, također, nekad polupismeni oholi mladić ili poneki stariji hađija govori o mezhebima u najnegativnijem kontekstu. Teške riječi, uvrede padaju, a muslimani su braća. Vjernici su samo braća, zato pomirite vaša dva brata i bojite se Allaha da bi vam se milost ukazala. Hudžurat 10. ajet. Zar je bitnija razlika u ezanu i ikametu? Jel od 17 ili 11 rečenica, ili je priča jedinstva muslimana braće? Muhammed a.s. kaže, ja garantujem kuću u podnožju dženeta ko ostavi raspravu, makar on bio u pravu. I garantujem kuću usred dženeta ko ostavi laž, pa makar ona bila i u šali. I garantujem kuću u najvišem dijelu dženeta onome ko uljepša svoje ponašanje. Muhammed a.s. kaže, nećete vjerovati sve dok se ne budete voljeli međusobno. Drugom prilikom veli, niko od vas neće biti vjernik dok ne bude želio svome bratu ono što želi samom sebi. I završit ću hutbu citatom od našeg rejsa, ako smo umet, a jesmo, onda smo muslimani, a ne selefije i sunije. Ako smo narod, a jesmo, onda smo bošnjaci, a ne sančatlije, krajišnici, sarajlije ili hercegovici. Bože, oprosti meni, mojim roditeljima i svim vjernicima na sudnjem danu. Bože, ne dopusti da naša srca skrenu nakon što si nas ti na pravi put uputio. Nemoj nas učiniti žalosnima na sudnjem danu. Bože, ne uzimaj nam za zlo ono što rade neodgovorni pojedinci. Od nas, budi uz nas, a ne protiv nas, Bože. Uveži naša srca i poboljšaj naše međuljudske odnose. Allah moj, uputi me na najljepše ponašanje, neće me na to uputi niko drugi osim tebe, prenosi muslim. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الله يعين المسلمات برحمتك يا ارحم الراحمين